korona je izazov za cijelu Evropu i zahtijeva zajedničko rješenje, kazao je za emisiju Korona ostani doma nekadašnji ministar vanjskih poslova Bugarske Solomon Pasi. Kaže i da je Bugarska ponosna na članstvo Crne Gore u NATO-u jer, kako je ocijenio, iako nije ključna po veličini teritorije, jeste po doprinosu koji daje alijansi. Pasi je kazao i da želi da Crna Gora što prije postane članica Evropske unije. A što se tiče daljeg uključenja integracije Crne Gore u Evropsku uniju, ja izvana vidim jednu stvar kao veoma bitnu u tome. Jedna stvar koja može da vam pomogne da ubrzate proces i da brže uđete. A to je da što prije dođete do vaše autokefalne crkve. Jer bugarska nezavisnost, da znate, upravo je počela od nezavisnosti bugarske crkve, od Otomanske imperije. Bugarska je prvo dobila autonomnu crkvu, pa je tek onda dobila nezavisnu državu. Dakle, ja mislim da puna nezavisnost Crne Gore će biti tek kada bude imala i svoju nezavisnu crkvu. I da će to imati izuzetno veliko ubrzanje za vaše članstvo u Evropskoj uniji.